Uzvratnim susretom između ekipa Čelika i Toška spuštena je zavjesa na pionirsko prvenstvo Zeničko-Dobojskog kantona u sezoni 2022-2023. Nakon takmičarskog dijela u kvalitetnim ligama A i B, Zeničani i Dešnjaci su se plasirali u završnicu prvenstva u kojim su im se priključile ekipe Don Bosco iz Žepča i Bosna iz Visokog. Pobjednik takmičenja odlučen je finalnim dvomečem. U prvom susretu Dešnjaci su triumfovali na Lukama rezultatom 2:1, dok je u revanšu na Kamberović polju Čelik pobjedio sa 3:1. Pa mislim da smo u dva meča ovog gledalaca što je došlo, da je moglo vidjeti da se ne treba brinuti za perspektivu u bosansko-hercegovačkom futbalu i da su pokazali noći da ima mnogo materijala u vremenu koje dolazi, koji je pred njima. Prije svega čestito ekipi Čelika na osvojenoj toj tituli prvaka. Naravno, nama ostaje žal najprije radi te prve utakmice gdje smo sigurno trebali dobiti sa više razlike, a isto tako i u ovom prvom poluvremenu smo imali kod 0-1 priliku, međutim desio se taj nesretno dobijen gol samim u zadnjim minutama prvog poluvremena. Ja vjerujem da je to dosta utjecalo na moju ekipu i mislim da je to presudilo. U kvalitetnoj ligi pionira Zedo kantona grupa A, ekipa trenera Hukića osvojila je 42 boda, 6 više od drugoplasirane Bosne iz Visokog. Tešnjaci su se takmičili u grupi B i osvojili 60 bodova, a njihov prvi pratilac, ekipa Don Bosco, osvojila je 7 bodova manje. Ekipa iz Tešnja je prilično čvrsta, dobro organizovana, koja u svakom trenutku zna šta želi i kako da igra. Mi smo jednostavno u nekim trenutcima pogubili našu igru, u trenutcima smo dolazili do naše igre i u tim trenutcima smo uspjeli da damo taj gol viška. Mislim da smo za taj gol zasluženo osvojili. Opet čestitam svim momcima, ipak ovo je treća godina kako smo u samom vrhu, kako osvajamo. Evo ove godine Čelik imao više sreće, ne smatram da zasluženo jesu, ali mislim da je to trebala biti, bila je ravnopravna svakako i jedna i druga utakmica, tako da eto, jedan gol odlučio više i ja im opet ovom prilikom čestitam. Kantonalni šampion, nažalost, neće nastaviti takmičenje na višim nivoima. 3 godine već govorim da su pioniri kaženici, jer jedino oni ne igraju završnicu, ali džaba. Vjerovatno će nogometni savez, prvo Zedo kantona, a poslije federacije, da obrati pažnju da se omogući ovoj djeci da za nastavak takmičenja koji svim ostalim selekcijama. Jedan od ključnih faktora uspjeha mladih selekcija je podrška roditelja. Ja bih se zahvalio prije svega našim roditeljima, našem omladinskom pogonu koji se stvarno trudi, znači maksimalno, da ovoj djeci, nažalost, ostaje ta infrastruktura iz koje, nažalost, sve potiče. Evo, najbolji primjer ova utakmica gdje cijelu sedmicu nismo izlazili na glavni teren, niti imamo pomoćnog, tako da dolazimo na utakmicu bez jednog treninga na glavnom terenu. To vam sve govori, za mene su ovi momci šampioni iako su izgubili. U susretu u Tešnju, koji je odigran 27. maja, golove za Tešnjake postigli su Amar Muratović i Imad Alioski, za goste je pogodio Samed Dilaver. U drugoj finalnoj utakmici Toške poveo preko Muratovića u 10. minuti, da bi u posljednjim minutama prvog dijela, nakon loše reakcije odbrane, domaćin poravnao preko Musa Bašića. Pobjednik je riješen u prve 3 minute nastavka. Zeničane u prednost dovodi Timur Musabašić, dok konačnih Čelik Tošk 3:1 postavlja Dilaver. Pehar pobjedničkoj ekipi uručio je član izvršnog odbora Nogometnog saveza Zedo kantona Tarik Hadžimahmutović.